Da, pa sigurno da nije, možda nije toliko atraktivan klub, ne računajući Brazil, tu su Kostarika, Švajcarska i mi, gdje su, dajde kažemo, možda podjednake ekipe, ali zaista interesantna i teška grupa. Brazil je favorit i mi tri ekipe ćemo se boriti za to drugo mjesto, tako da treba biti ozbiljan, dobru atmosferu napraviti, što u reprezentaciji, što oko reprezentacije. Ne treba se opuštati i mislim da da imamo dobru priliku da naš fudbal prezentujemo u Rusiji. Pa sigurno da je Brazil pre svega favorit u ovoj grupi, međutim nema lakih protivnika i mislim da je nepotrebno stvarati veliku euforiju. Veliki uspjeh naše reprezentacije, sam plasman među 32 najbolje reprezentacije na svetu. Bila je velika čast prisustvovati današnjem izvlačenju žrebu, bilo je mnogo poznatih imena. Kažem da nas očekuje jedan težak zadatak, da moramo dobro da se pripremimo, da vidimo šta nam je činiti ovih narednih 6-7 mjeseci i kažem da predstavimo Srbiju u najboljem svjetlu, ali još jednom treba ponoviti, veliki uspjeh srpskog fudbala je sam dolazak na ovo takmičenje i ostaje nam da pokušamo taj uspjeh da još učinimo bolji.